13. prosinca crkva se spominje svetice iz 4. stoljeća, Svete Lucije, a u katoličkoj tradiciji vjernici simbolički siju pšenicu. U ovom malom zrnu žita nalazi se velik potencijal. Ako tom malom žitu dodamo zemlje, topline i vode, ono može izrasti u nešto veliko. Dragi učenici, pripremajući se za Gospodinov rođendan, na spomendan Svete Lucije, svatko od nas posadit će svoju pšenicu. O njoj ćemo se brinuti, te ćemo joj na kraju ponijeti kući. Zrna žita su simbolika i slika naših talenata koji su nam darovani. I dok se budete brinuli i promatrali kako izrasta vaša pšenica koju ste posijali, sjetite se da ste i vi dobili talente koji uz vaše zalaganje i uz Božju milost će vam pomoći da izrastete u velike ljude. Laudetur Jezus Kristus.